Međunarodni karate turnir Aranđelovac Open 2018 svečano je otvorio predsjednik opštine Bojan Radović uz himnu Republike Srbije. Ponavljamo i ovde i na svakom drugom mestu da će opština Aranđelovac nastaviti da snažno podržava sve naše sportske klubove, naše sportiste u pojedinačnim i u ekipnim sportovima. Ponosni smo na činjenicu da su mnogi šampioni stasavali ovde, upoznali prve korake u svojim disciplinama i da su generacije Aranđelovčana na ovom mestu uživale u sportskim događajima i manifestacijama. Još jednom želim da se zahvalim i pohvali čitav tima ljudi koji pripadaju zasluge zato što je sport u Aranđelovcu raste, razvija se i ide napred. A tako ćemo nastaviti i u narednim godinama, ubeđen sam u to. Neka je uspešan Aranđelovac Open 2018. godine. Hvala i živeli! Ovom prilikom prisutnima se obratio i Slavoljub Piper, predsednik Karate Federacije Srbije i sekretar Balkanske Karate Federacije. Pripala mi je dužnost da ispred Karate Federacije Srbije u moje lično ime vam se zahvalim, pre svega vama, a posebno organizatoru karate klubu Knjaz, klubu koji važi u Srbiji, ako ne najuspešniji, onda među prva tri najuspešnija i najkvalitetnija kluba. Da se naravno zahvalim za sve rezultate Jovane Preković, naše aktuelne šampionke Evrope, koje postiže na međunarodnoj sceni, na premier ligama širom sveta i na svim kontinentima. Sportistima, dragim gostima iz inostranstva, a i našim domaćim iz Srbije, želim da postignu rezultate zbog kojih se danas nalaze ovde u Aranđelovcu, i ono što u Srbiji vredi od karate sporta danas je na tatamiju. Ovogodišnji Aranđelovac Open okupio je oko 650 takmičara iz Srbije i regiona. Pa ovo je jedan od značajnih turnira ove sezone i veoma mi je drago što mogu da učestvujem i da budem na ovom turniru. I super mi je, fantastično se osjećam. Kako se pripremaš za borbe? Pa za borbe svaki dan trening, znači ujutru trčanje i uveče trening, sparing svaki dan, teretana malo i tako. Petra Ćurčić. Odakle dolaziš? Iz Bajne Bašte. Koliko tebi znači učestvovanje na ovom turniru? Pa, mnogo. Koliko dugo treniraš karate? 6 godina. Zbog čega si se odlučila za karate? Zato što mi je bilo zanimljivo da udaram nogama i ja sam stvorena za karate. Anastasija Mitrović. Dolaziš iz Niša. Reci mi, koliko ti znači učestvovanje na ovom međunarodnom turniru? Pa, dosta znači. Koliko dugo se baviš karateom i zbog čega baš karate? Oko 6 godina. Meni je naime stric predložio da se bavim i probala sam i jako mi se svidjela i tako nastavila sam. Da li imaš neke medalje do sada? Imam. Koja ti je najdraža? Sa državnog, 3. mesto. Roksanda Atanasov, organizator turnira, istakla je da je zadovoljna ovogodišnjim brojem učesnika. 60 takmičara kada je naš turnir u pitanju, znači Aranđelovac Open. U isto vreme odustali smo od organizacije takmičenja našeg u seniorskom delu jer se je poklopio termin sa organizacijom regionalnog prvenstva za seniore. Tako da svi naši seniori onako učestvuju na kvalifikacijama za prvenstvo države koje organizuje Karate Savez Udruženja Srbije, i onda smo ukupno, da kažemo, imamo blizu 700 takmičara na jednom takmičenju. Imamo goste, što se tiče našeg turnira, imamo goste iz Bugarske, Slovačke, Bosne i Hercegovine, Crne Gore i naravno najviše učesnika iz Srbije. Ono što raduje jeste da je danas izašlo mnogo dečaka i devojčica po prvi put iz našeg karate kluba Knjaz. Izašlo po prvi put na tatami, učinili su svoje prve sportske takmičarske korake i to nas najviše raduje. Ovo je za njih najveća motivacija da gledaju starije kako rade, kako se bore evropski i svjetski šampioni. Kakve očekivanja imate s obzirom da ste i domaćin turnir? Da sve protekne u fair play-u, pošto je to jedno od naših načela. Jednog turnira smo čak imali čitavu
akciju Fair Play je pobeda. Naravno, očekujemo puno medalja, prevashodno za najmlađe takmičare, a ono što je jako bitno jeste da je ovaj turnir priprema za predstojeća takmičenja koje nas očekuje u narednom periodu, a to su pre svega seniorsko prvenstvo države koje će se održati 10. marta u Beogradu i premijer lige za našu najuspešniju takmičarku Jovanu Preković i Jovanu Vulinović. Očekuju nas premijer lige u Rotterdamu, Salzburgu i Rabatu. To su sve velika međunarodna takmičenja i deo kvalifikacija za olimpijske igre i sve ono što nas očekuje pre prvenstva Evrope. Maj mesec, Srbija je domaćin prvenstva, seniorskog prvenstva Evrope. Jovana Preković brani titulu u srednjoj kategoriji do 61 kg na domaćem terenu u Novom Sadu. Očekujemo puno. Karate klub Knjaz ovom prilikom uručio je plakete u znak zahvalnosti Karate Federaciji Srbije, opštini Aranđelovac, Sportskom savezu Aranđelovac, Sportsko-rekreativnom centru Šumadija i kompaniji Peštan.